Obilježavanje krsne slave boračke organizacije Derventa počelo je polaganjem vijenaca na centralno spomen obilježje poginulim borcima. Braneći otadžbinu od neprijatelja, sa područja opštine Derventa više od 600 boraca dalo je ono najvrijednije, svoje živote. Derventa je dala dosta boraca za oslobođenje, 608 poginulih. Sad, za današnje vrijeme ja sam malo i ponosan što sam na čelu ove organizacije, a posebno sam ponosan što sam u Dervent predsjednik boračke organizacije. Zato što je Derventa malo iskoračila ispred ostalih opština uz dužno poštovanje svih i organizacija, boraca i svih opština, tako dalje. Ovdje se vidi da je malo bolje nego na drugim mjestima. Čestitajući krsnu slavu, načelnik opštine Derventa Milorad Simić naglasio je da poginuli junaci nikada ne smiju biti zaboravljeni. Ako ne budemo danas ovom prilikom i na ovaj dan pomislili na ti 608 dragi mladih ljudi koji danas nema, uklesali su u temelje Republike Srpske, ujedno i opštine Derventa svoje živote, nešto što čovjek ima najsvetije. Volio bi nekad da se sva njihova imena iščitaju. Nismo to nikad uradili. Ali evo, i danas, ovom prilikom, kad je slava boračke organizacije, kad sam ja i tužan i veseo, u svojstvu načelnika opštine i u svojstvu pomoćnika komandanta, i nikad ne bi drugčije, dapače, ili što bi rekli naša braća Hrvati, ponovo bi isto radio. Stao bi sa svojim drugovima, svojim sugrađanima, da ostanemo živi. Nakon polaganja vijenaca u Derventskom centru za kulturu upriličen je slavski ručak. Kako to pravoslavni običaji nalažu, osvešteno je slavsko žito i hljeb, koji je potom prelomljen.